Iako je početkom godine evidentiran veći broj saobraćajnih prekršaja kao i povređenih u saobraćaju, pojačane kontrole u prethodna dva meseca doprinele su da se loša statistika promeni. Iz niške policije ističu da je najčešći uzrok nezgoda i dalje nedozvoljena ili neprilagođena brzina kretanja vozila i upravljanje pod dejstvom alkohola, a upravo je i najveći broj sankcionisanih vozača zbog tih prekršaja. Kako je za radio televiziju Belami izjavio zamenik načelnika odeljenja saobraćajne policije Dragan Pešić, za šest meseci ove godine je registrovano nešto više od 15.000 težih saobraćajnih prekršaja u odnosu na 14.200 prošle godine. Manje je kako broj nezgoda sa materijalnom štetom, tako i manji broj nezgoda sa nastradalim licima. Manji je broj i lako i teže povređenih i ono što je najbitnije, manji je broj poginulih lica u saobraćajnim nesrećama. Prošlog meseca u junu i saobraćaj zbog vožnje pod dejstvom alkohola isključili 331 vozača, dok je prošle godine u istom mesecu bilo njih 102. Za prvih šest meseci isključeno je 898 vozača iz saobraćaja. Prošle godine u istom periodu 579. 1. marta je na snagu stupio novi, rigorozniji zakon o prekršajima. Novi pravni akt predviđa, između ostalog, da vozač plati kaznu od 100.000 dinara, ukoliko policija prilikom alkotestiranja utvrdi da je imao više od 2 promila alkohola u krvi. Saobraćajna policija prema svim izvršiocima koji učine prekršaj, prema svima se preduzimaju sve zakonom propisane mere. Konkretno, kod alkoholisanosti vozača svako ko bude zatečen preko 1-2 promila u organizmu da upravlja vozilom biće prvo isključen, a onda i zadržan u našim prostorijama do istraženja. Nakon toga biće priveden nadležnom sudu za prekršaje koji u najvećem broju slučajeva odmah i donosi rešenje o kažnjavanju. U prilog nemarnosti vozača govori i podatak da je policija prethodne nedelje u prepodnevnim satima zaustavila dvojicu koji su u krvi imali više od 2 promila alkohola. Niški saobraćajci će i nadalje pojačano kontrolisati vozače, bez obzira na to da li u pitanju radni dan ili vikend, kao i doba dana.